Stopa oboljevanja od melanoma je u stalnom porastu pre svega zbog nekontrolisanog izlaganja UV zračenju u prethodnim decenijama, a pored toga rizik je i izlaganje veštačkim izvorima UV zračenja, odnosno upotreba solarijuma. I ove godine Dom zdravlja Novi Sad učestvuje u preventivnoj kampanji Euromelanoma dan 20. maja. Sugrađani koji žele da se prijave za besplatne preglede u cilju prevencije u otkrivanju raka kože mogu to učiniti do ovog datuma putem web sajta euromelanoma.eu/sr-rs. Svi prijavljeni će dobiti termin pregleda i ime lekara kao i naziv objekta gde treba da dođe u objekat Doma zdravlja Novi Sad na Limanu ili Zmaj Ognjena Vuka. Sve potrebne informacije o ovogodišnjoj kampanji Euromelanoma dan dostupne su na sajtu Euromelanoma. Pored ovakvih kampanja, pregledi kože i pregledi mladeža sa dermatoskopijom obavljaju se u svakodnevnom radu dermatologa kada se pacijentima daju i saveti o faktorima rizika zaštiti kože od sunca, načinu samopregleda kože i daljim dermatološkim kontrolama. Građane koji nisu zakazali pregled u okviru ove kampanje iz Doma zdravlja pozivaju da sa uputom izabranog lekara u svom terminu obave preventivni pregled kože kod dermatologa.